Zlato moje. Ti si tuka do mene. Jas. Stalno kako je bilo najteško. Sekoješ samo ti si tuka do mene. Ja sam taka. Tuka sam. Znam mi tek najviše koja se zemavne i koja ima v sobe kjajka, koja si iskrši v cel, koja leži v bolnici 3 meseca. Da. Ni rodnini, ni prijatelji si te dojda po jedan, dva, celo vreme ti beše do mene. Jas bih. Celo vreme. Isto pred 10 godini koja mi izbrka od ravoda. Niko niti se javio da praša treba li pomoć, ne treba li, samo ti beše do mene. Така je. Celo vreme beše su mene. I koja zaglavih u zatvor za bez veze 2 godine. Ti beše uz mene celo vreme. I koja vlegov, i dojka ležev, i koja izlegov. Сегогаш бев со тебе и сегогаш ќе сум со тебе. Ајде, ќе поминете. Srce moje, evo i сега, koja sam za nikada bolen, samo ti si do mene celo vreme. I znaš li, u stvari posle toliko vreme ja šo zaključiv. Дека ти си ми баксус мој.